من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. U ime Allaha samilosnog samilosnog. A vjernici i vjernice su prijatelji jedni drugima. Traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju i molitvu obavljaju i zekat daju i Allahu i poslaniku njegovu se pokoravaju. To su oni kojima će se Allah sigurno smilovati. Allah je doista silan i mudar. Allah obećava vjernicima i vjernicama dženecke bašće kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno boraviti, i divne dvorove u vrtovima edenskim, a i malo naklonosti Allahove veće je od svega toga. To će doista uspjeh veliki biti. Istino je rekao uzvišeni Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada našem gospodaru Allahu Đelešanuhu na svim blagodatima kojima svakodnevno uživamo. Najljepše salavate i salame šaljemo miljeniku naših srca, poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, njegovoj časnoj porodici, plementim ashabima, našim uzoritim šehidima i svim vjernicima dadu alaihi salama do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti, da njegove blagodati spoznajemo dok su one kod nas prisutne, a da nas zaštiti od dana kada ćemo neku blagodat spoznati samo zato što smo bez te blagodati ostali. Draga braćo i sestre, mi nastavljamo druženja sa hadisima Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, uz nadu da naš učitelj Kenan Hafiz nas se sjeća u svojim dobama na mubarek mjestima, a također da se i mi polako pripremamo ovim mubarek danima za naš drugi najveći blagdan, a to je naš hadžijski, odnosno Kurban Bajram. I ovim danima treba posebno insan da se posveti koliko može da korigira svoje ponašanje, da uvede neki, koliko je moguće, dodatni ibadet koji inače ne radi, zato što su ovo dani kada posebno poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas podučava, ovo su dani kada posebno Allah dželešanuhu nagrađuje robove za dobra djela. I u iščekivanju dana Arefata koji je u ponedjeljak, koji svakako treba kogo da provesti u postu, treba da razmišljamo i da sami sa sobom svodimo obračun. Hazreti Omer radijallahu anhu u jedne prilike je rekao: sami sebi obračunavajte i sami svodite sa sobom račun prije nego što dođe dan kada će se nad vama račun i obračun provoditi. I od odlika iskrenog vjernika i od odlika pametnog, pronicljivog, oštroumnog vjernika jeste da svaki dan kada krene, nakon što prođe dug naporan dan, nakon što završi sve svoje obaveze, da sam sebi kaže: ovom danu sam radio nešto dobro za sebe i za svoj budući svijet. U ovom danu sam uradio nešto što me vratilo unazad. U ovom danu sam trebao da uradim to, a nisam uradio to. Sutra ću ako bude da uradim to, ako bude da to neću da uradim. I svaki dan da iznova, korak po korak, uvijek ima neka stvar koja treba da se uradi i neka stvar koja treba da se ne uradi. I da to bude svakodnevno obračunavanje samim insana sa sobom, kako bi ti zbir tih samobračuna svake noći, svakoga dana, na sudnji dan, ako bude Allah dželešanu nagradio, kao ono što se zove sjećanje na Allaha. Jer onaj ko ne vrši obračun sa sobom i ko ne gleda kakva djela radi, taj je zapravo nemar, taj je u gafletu. A suprotna stvar od nemara gafleta jeste sjećanje, jeste zikrullah, jeste spominjanje Allaha. I zbog toga
ko želi da bude u spominjanju Allaha, ko želi da bude od onih koji su Allaha svjesni, treba svakodnevno obračun sa sobom da radi, posebno ovim mubarek danima, danima Zulhidžeta, pred ovaj naš poseban veliki blagdan, a to je dan, dan Kurban Bajram. Prije nego što pročitam večerašnji hadis, jednu lijepu napomenu želim s vama da podijelim. Iznova se uvijek vraćamo na neke stvari koje su možda poznate, ali uvijek sa druge strane nastojimo da pogledamo okvire tih stvari o kojima govorim. Prva stvar koju želim da vam kažem, da poručim, evo dok sam dolazio ovdje na halku i vidim koliko ima, znači uči se Ezan, Zakšan, namazi, ljudi koji su svjesni gospodara, spremaju se za najljepši susret sa Allahom, uzmaju abdest, dolaze u džamiju, klanjaju džematu, selame se međusobno, osjećaju ljubav ima Allah i tako dalje i tako dalje. A u isto to vrijeme vidiš da je šetan i nefs mnoge ljude, nažalost našu mnogu omladinu zaveo, tako da nemarni prolaze ulicama dok se Ezan uči, dok se Akšam klanja, da nemarni grijehe rade, da nemarni odlaze tamo u samoću, da se nemarni osamljuju i da rade sve ono što im Allah dželešanu nije zadovoljan. A zamislite, to su insani koji su tek došli na ovaj svijet. I to su ljudi koji prije neki dan dok nisu šerijatski punoljetni postali, Allah im je čista srca dao. Ali svakoga dana sa svojim odnosom prema gospodaru, prema životu, oni ono čisto srce koje im Allah dao, oni prljaju. I zbog toga kad vidimo vremenu nemarnih i mrtvih srca, Allah tebe i mene počasti da dođemo na halku hadisa, koliko nas, toliko nas, dođemo i da nešto novo naučimo. Šta to može da bude dokaz? To nije dokaz da si ti nešto posebno dobar, ili da sam ja nešto posebno dobar, ili da smo mi nešto posebno bolje od njih. Nego to je dokaz da je nas Allah dželšanu izabrao u odnosu na te tamo robove. I prva stvar koju insan koji stiče znanje mora da ima kod sebe jeste svijest o Allahovim blagodatima. Kogod je došao da traži znanje, kogod želi nešto novo da nauči, mora da bude svjestan da je Allah taj koji ga je doveo na to mjesto gdje se traži znanje. I da je Allah taj koji podučava roba svome. I da je Allah taj koji želi dobro svome pa mu daje da uči neke nove stvari. To razumijevanje te stvari, svijest da je Allah taj koji nas je počastio da učimo islamsko znanje i da učimo znanje o gospodaru, treba kod nas da izazove duboku zahvalu prema gospodaru svih svjetova. I hajde da večeras naučimo jedan detalj koji možda ranije nismo znali. Vi znate da kada učimo Fatihu, prvi ajet Fatihe glasi Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hvala Allahu gospodaru svih svjetova. I znamo, znači hamd znači zahvala gospodaru. Hamd jeste zahvalnost. Međutim, u Kur'anu se spominje i drugi izraz koji označava zahvalnost. Koji je to izraz? To je izraz šukr. Znači dva izraza za zahvalnost. I naša zahvala gospodaru na tome što nas je učinio da smo od onih koji traže znanje, mora da bude i zahvala hamda i zahvala šukra. Kakva je razlika između ove dvije zahvale? Ulema kaže koja je tumačenje ovih riječi, jedno tumačenje ogleda se u tome da je ham zahvala lafzi, a šukr je zahvala ameli. Šta to znači? Hamd je jezička zahvala, zahvala jezikom, verbalna zahvala, zahvala riječima. Kad kažeš hvala Allah, jedne prilike su, kaže Hazreti Aliju radijallahu anhu, pitali, nakon što je on zatražio od njih, kaže, možete li samo čašu vode da mi ponudite? Kaže, oni, kaže, imame naš, kaže, halifu, kaže, hoćeš li, kaže, hladne vode, ledene, ili ćeš, kaže, topli, mlake. Kaže, kakva ti više odgovara? Kaže, želim, kaže, hladne, ledene. Kaže, Hazreti Ali radijallahu anhu, napije se i pitaju ga nakon toga, što, kaže, više voliš da ti bude ledena voda nego da bude ovo mlaka, kaže, da bude topla. Kaže, zato što, kaže, kad se napijem hladne vode, kaže, to izlači zahvalu gospodaru kada uzme taj gutljaj. Izlači zahvalu gospodaru na tom gutljaju iz dubine moga srca. Pa znate ono kad se hladne vode napiju čovjeku u toplom ljetnom danu, pa kad kaže ono Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Ono baš iz dubine duše izađe. To je znači zahvala riječima. A šukr jeste ameli, zahvala onoga koji na svome dijelu i na svome ponašanju, svome obhođenju zahvalan gospodaru. Ukoliko ti tvoje srce nemarno, a zahvaljuješ gospodaru, znači ti možda činiš hamd, ali ne činiš šukur isto vrijeme. Ukoliko tvoja ruka ide ka haram, a jeziku možda spominješ hvala Allah, to još uvijek nije istinska zahvala gospodaru. Ukoliko ti noga ide na mjesto s kojim Allah nije zadovoljno da se tamo nađe, to još uvijek nije šukur. Šukur označava zahvalu gospodaru, da ti oko ne gleda ono što je haram, da ti jezik ne govori ono što je zabranjeno, da ti ruka ne ide tamo gdje ne smije da ode, da nogama svojim ne koračaš tamo gdje ti je zabranjeno da koračaš. Eko tako stvari postaju u svome životu, ko se na takav način bude radi Allaha odricu, taj je od onih koji su šakirin, taj je od onih za koje je Allah rekao vale in šekertum le zidennekum, ako budete na takav način zahvalni, ja ću vam, kaže, povećati. Ima ljudi koji govori, kaže, ja svaki dan govorim, kaže, alhamdulillah 100 puta. Ali kaže, nikako da mi se poveća, da mi kreni, nema progresa, nema napretka. Kažeš, kako to? Allah rekao u Kur'anu, ako mi zahvaljujete, ja ću vam povećati. Zato što on zahvaljuje jezikom svojim, ali srce njegovo kaže, gospodar, ja nisam zadovoljan. Suština priče ogleda se u tome koliko mi možemo da svoje srce odgojimo.
kako bi to na naše organe prešlo. Da ne radimo i da ne vodimo te organe u onu stvar s kojom gospodar nije zadovoljan. Bez obzira o kojem se organu radilo. Zbog toga razumijevati ove stvari, zahvaljivati se gospodaru, prva stvar koju tragaoc, talibul ilm, treba da ima. Allah je tebe i mene izabrao da tražimo za njim. Druga stvar, draga braćo, prije svega, insan mora da bude svjestan da na putu traženja znanja mora da bude iskrepen Allahu dželešanu. Iskrenost u traženju znanja je najvažnija stvar koju insan koji traži znanje može da dođe do znanja. Ukoliko iskrenosti ne bude bilo, bojim se da takav insan podučen neće biti. Bojim se da takav insan neće imati puno koristi i plodova od svoga znanja. To je vrlo, vrlo važna stvar. Onaj koji traži znanje mora da poštuje svakog onoga ko radi njega vrijeme se odvaja. Kogod ovdje sjedio, bez obzira na to, traga od znanja talibul ilm, poštuje tog insana, sluša od njega što ima da čuje, zato što zna da je on odvojio svoje vrijeme, zato što zna da se potrudio, pripremio, došao, spremio se i tako dalje i prenosi nešto. A ulema, od koje smo i mi svi učili, najvažnija stvar koju ulema kod sebe posjeduje jeste vrijeme. I ako ne možeš, ti koji traži znanje, da poštuješ svog učitelja, ako ništa zato što je vrijeme za tebe odvojio, vrlo teško ćeš ti do nekih novih spoznanja doći. Zato ovaj odnos iskrenosti, prije svega, prema Allahu i lijepog ophođenja, marljivosti, konzistentnosti, redovnog dolaska koliko insan može u traženju znanja, te stvari tek donose plodove u donošenju i u sticanju ovoga znanja. Sljedeća stvar jeste rad po znanju. Znači, zahvalili smo se gospodaru, trudimo se iskreno da budemo, naučimo nešto novo, a nakon toga insan treba da radi po znanju. Ima jedna izreka među ulemom koja kaže: "Ele ilmu tunadi bil amel, fine džabehu wa illar tahal." Kaže, znanje doziva akciju, znanje traži da se po tom znanju radi. Pa ako se odazove, kaže, znanje je tu, kaže. A ako se ne odazove, kaže, znanje nakon toga odlazi. Zbog toga je vrlo važna stvar u našim životima da sve što naučimo ovdje, ako ništa pokušamo da provedemo u svome životu, to je vrlo bitno da insan pokuša u svome životu da nešto što je naučio, da li je to na halki, da li je to čuo od nekoga, makar jednom u svome životu proba da se izbori da to postane dio njegovog bića, da to ne bude samo informacija koja je u njegovoj glavi. Zato su velikani rekli, istinsko znanje je znanje koje se u srcu nalazi, a znanje koje je na riječima, koje je na jeziku, kaže, to je znanje koje će svjedočiti protiv čovjeka na budućem svijetu. To je druga stvar, drugi korak. I treća stvar, zadnji korak jeste kada smo iskreni na koboda, potrudimo se uz Allahu pomoć, Allah nas počasti. Kaže gospodar: "Veledine džahidu finale nehdijennehu subulena." Nemoj da očekuješ da dođeš do trenutka kada ćeš da kažeš: "Slušaj, sad sam ja iskren. Ej, Jaran, ja sam iskren. Sestro, ja sam sad iskren, da znaš, sad se sa mnom možeš družiti." Onoga trenutka kad pomisliš da si iskren, već je nivo tvoje iskrenosti počeo da opada. Već mora vjernik iskreni da se boji za svoj ihlas, za svoju iskrenost. Do kraja svoga života, do kraja svoga puta sticanja znanja. Inači, kada se trudiš da budeš iskren, pa trudi se da radiš po tom znanju, nikada za sebe ne tvrdiš da si od onih koji su ehl, koji je na istini, da su od onih koji su apsolutno, koji su u pravu, da su od onih kojima su djela primljena, ne, nego samo Allaha moliš da budeš od tih. Kada sve te korake budeš imao, onda ti sljedeći korak u tvom sticanju znanja jeste da prenosiš to znanje. Imaš dijete, podučavaš dijete tim vrijednostima. Imaš hanumu, imaš muža, podučavaš ga što si čuo ili čula na nekom predavanju, on to nije čuo. Muže podučavaju hanume što su čuli na hudbi, na primjer. I tako dalje, i tako dalje. Imaš prijatelja kojeg vidiš, a ne, znaš da ne dolazi ovdje, pa mu preneseš bilo kakvu informaciju. Jednu rečenicu mu preneseš, Allah zna samo, možda će ta rečenica da postane uđe u njegovo srce, da možda 7 dana o nju razmišlja. Možda mu jedna tvoja rečenica zbog iskrenog nijeta sutra promijeni čitav njegov pogled na život. Allah upućuje preko ljudi. I Allah daje da mi možemo da budemo sebebi, da ljudi dođu do upute. Naše je samo da se trudimo i da poradimo na tome. Zbog toga, prije nego što ovaj hadis pročitam, još samo ovu napomenu da vam kažem. Vrlo bitna stvar u razumijevanju znanja. Možemo mi puno hadisa da pročitam, možemo mi puno toga da kažem, ali ako nemamo ispravno razumijevanje znanja, sve nam to džaba dolazi. Zato uvijek potenciram da na ispravan način sami sebi govorimo kako treba znanju da pristupamo. Ovo znanje, koliko neko misli da su to suha slova, suhe riječi, brojke, ajte hadis koje mi prenosimo, da se on grdno vara. Ovo znanje ima svoju dušu. I znanje u hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ajte iz Kur'ana časnoga, šerijatsko znanje o Allahu, to nije samo puko prenošenje forme i prenošenje ajta, hadisa, priča, riječi i tako dalje. Ako je to tako, onda je to znanje koje nema dušu. Dušu jednom znanju. Dušo i slovima koja čitamo ovdje, riječima koje čitamo, koje nam prenio ima Buharija, daje to što se trudimo da damo naš doprinos u iskrenosti, da budemo iskreni u odnosu prema tom znanju, da se pokušamo okititi poslaničkim ahlakom,
da budemo od onih koji nastoje da međusobno to znanje sprovodimo na djelu, da se osjećamo kao jedno tijelo ovdje, da budemo kao braća i sestre, da budemo od onih koji pomažu jedni drugi, da smo jedni drugima u dovama, ako ništa u generalnom, općem smislu, reci nekada u svojoj dovi, makar jednom u sedmici, Allahu moj, ti se smiluj i ti obraduj svakoga brata i sestre koji u tabački dolazi. Pa ćeš vidjeti kakav bereket osjetiš kad dolaziš nova vrata. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i ovo je najbolji test da se insan provjeri koliki je on vjernik. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vjernici su poput jednog tijela. Kada zaboli jedan dio tijela, čitavo tijelo tu bol osjeti. Koliko ti i ja smo vjernici, ovih hadis su najbolja mjerila za to. I najvažnija napomena, draga braćo i sestre. Ovo pokušajte da upamtite. Svako ko traži znanje, islamsko znanje, šerijatsko znanje, mora da zna i da na umu ima jednu vrlo, vrlo, vrlo važnu stvar. Koja je to stvar? Ovo znanje koje mi stičemo, ovo što trudimo se da naučimo, da pročitamo, da prenesemo, da zapamtimo, da primijenimo u životu, to je nasljedstvo našeg miljenika sallallahu alejhi ve sellem. Subhanallah. Da li smo ikad na taj način o znanju razmišljali? Sve što mi čitamo, spominjemo, učimo, trudimo se da prenosimo drugima, to je nasljedstvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer je on rekao: "El ulema warathatul anbiya." Učenjaci su nasljednici poslanika. I kada nekoga nasljeđuje, vi to dobro znate, može li da naslijedi neko od nekoga nešto, ako između te dvije osobe ne postoji veza? To je nemoguće. Ako veza nema između dvije osobe, koje su, jedan je nasljednik, a drugi je nasljeditelj, da li može da to dođe do nekoga nasljednog dijela? Apsolutno je nemoguće. Zbog toga, ko želi da pođe putem sticanja znanja, mora da bude svjestan da ovo znanje koje mi učimo jeste naše nasljedstvo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga treba da jačamo svoju vezu sa njim. Što god je jača veza sa onim koji nasljedstvo znanje daje, to će znanje bolje da dođe u naše nasljeđe. Razumijete o čemu se radi? Zato jačati svoju vezu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, u srcu prije svega. Razmišljati koliko on volio nas iako nas nije vidio, koliko mi za njega dajemo, koliko mi za njegov umet radimo. Razmišljati o tome na koji način je on posmatrao stvorenje, kako se on ophodio prema drugima. Gledati stvorenja kao što je on gledao, na istinski način tu vezu jačati. Što god jača bude ta veza bila, onda će to znanje koje nam je od njega došlo kod nas biti shvaćeno ozbiljno, bit će shvaćeno kao neko vrijedno nasljeđe, kao nešto za što treba da se insan bori i da to dođe u njegov posjed. I razumijevanje tih stvari je vrlo bitno kad insan želi da pođe putem sticanja znanja. Kada ovako budemo znanje razumijevali, postupali prema ovim savjetima, tada će nas Allah počastiti da dođemo do suštinskog znanja, da osjetimo plodove svoga znanja, da osjetiš ljepotu u traženju znanja i Allah će te počastiti da se drugi ljudi okoriste od tvoga znanja. To je velika stvar. Zbog toga ova neka uvodna napomena, neka proba da dođe u vašu memoriju, gospodara, molim da dođe iz moga srca do vašeg srca. Sada ako ovo da se sjetimo, Fatima do imama Buhariću, hadijsku zbirku čitavi. Da li lajel fari? Hadis je kratak, pa hoću samo jedan detalj sama da prenesem, subhanala, kakav je velikan bio imam Buharija. Evo jedna stvar za razmišljanje, danas sam pročitao taj detalj o njegovom životu. I insan dođe u situaciju da razmišlja, da se osjeća, pa mi nismo ni prašina ispod nogu nekih ljudi koji su živjeli prije. A ti su se ljudi bojali za svoj završetak i svoj ishod na budućem svijetu. Više nego što se mi bojimo nekih najstrašnijih stvari danas na dunjaluku. To su stvari za razmišljanje. Kad je 14 godina imao imam Buharija, 14, dok je još uvijek dječak bio, kojim je tek možda šerijatsko punoljetstvo nastupilo. Kaže, u jedne prilike je došao u džamiju i vidi dva insana, kaže, raspravljaju i kaže o nekom hadisu i govore, ta dva insana se svađaju i kažu, kaže, najteže nam je što ne postoji nijedna zbirka u kojoj se nalazi samo vjerodostojni hadis. Evo, kaže, imamo, kaže, nekoliko zbirki, a u svim tim zbirkama se nalazi slabi hadis, a kaže, mi ne znamo koje da odaberemo od ovoga. Ne znamo po kojim hadisma da postupamo. U tom trenutku ima Buharija, tada dječak, Allah mu štrovno gospodario, Allah ga pripremio za veliki zadatak. Kaže, ja ću da budem taj, pomisli u sebi, ja ću da budem taj koji će da sabere najvjerodostojnije hadise, koji ću da sakupim knjigu koja kad se otvori na koju god stranu, znaš da je vjerodostojno. Znaš da je tako, rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zbog iskrenog nijeta u tim godinama Allah ga počasti i do sudnjeg dana ga uzdigni. To je jedan primjer. Drugi primjer, jedan velikan ehlu sunneta vol džemata iz akajske škole, Ebu Bekir Bakilani, kažu, jedne prilike došao je u džami gdje se sticalo znanje. Tada su te halke bile rijetke, ali se mnogo tu ljudi sastajalo. Mnogo učenika je tu bilo. I kaže, pogledajte razmišljanje, dođi i vidi u jednom čošku džamije puno, kaže, učenika, puno uleme, kaže, učio fikhu o šerijatskom pravu. Vidi da mnogo ima učenika tu. Mnogo talebe. Ode u drugu stranu, vidi, kaže, mnogo, kaže, talebe uči hadise.
vidi da mnogo ih to posvjetilo se hadisu. Ovdje kaže u treći dio džamije kad vidi samo nekoliko studenata ima koji izučavaju akaid, koji su izučavali akidu. I on kaže u sebi ovako, i došao da uči i traži znanje, kaže ovdje ih kaže ima mnogo, ovdje ih kaže ima mnogo, kaže ummetu je kaže najpotrebnije da nas kaže bude mnogo i akaidu. I Allah ga počasti da bude od najvećih velikana nauke akaida u povijesti islama. I onda se pitao šta smo ti ja dali za ummet? Šta smo ti ja rekli, evo, ovo je za ummet, hedija. Ovo je moj doprinos, mali doprinos, 0,01%. Ali sa sebe želim da skinem odgovornost i želim da budem od onih koji se osjećaju dijelom ummeta. Bilo koja oblast. Ljudi misle da su samo ti teolozi, da su profesori islamskih nauka ti koji mogu ummet doprinos ummetu da dadu. A bilo koju oblast da radiš, šta god da danas izučavaš, pogotovo danas mogućnosti tako velike, ti si u stanju, u mogućnosti si da daš doprinos umetu poslanika, sallallahu alaihi sallam. I razmišljaj, koji se, kad to bude kroz ovu sedmicu razmišljanja, ovim danima, pred hadž, kada se žrtvuje nešto, da vidimo šta to mi možemo da žrtvujemo od sebe i da to bude naša hedija, naš doprinos umetu poslanika, sallallahu alaihi sallam. Došli smo do 323. hadisa, poglavlje babu meni tehade fijabel hajdi seva fijabel tuhri. Korištenje odjeće pripremljene za menstruaciju umjesto odjeće koja se nosi dok su žene čiste. Hadisu stoji: Hadethena Muaz ibn Fadale te kale hadethena Hisham an Jahja an Ebi Selemete an Zainebe bintu Ebi Selemete an Umi Selemete kale. Pričao nam je Muaz ibn Fadale, a njemu Hisham prenoseći od Jahja, ovaj od Ebu Selemi, on od Zainebe bint Ebu Seleme, a ovaj od Umi Seleme koja je kazala: Bejna ene mea nebiji sallallahu alaihi wa sallam mutta dži'atun fi hamiletin hitu fen seleltu fe hadet thijabe hidati. Kaže, dok sam ležala s vjerovjesnikom sallallahu alaihi wa sallam u jednoj kadifeli, resastoj haljini, jedna vrsta haljini koja ima znači neke rese, da kažem, haljina sa nekim posebnim dezenima, motivima koji se na nju nalazi, u arapskom svijetu poznata. Dobila sam menstruaciju pa sam se neosjetno izvukla i uzela odjeću pripremljenu za taj period, za taj mjesečni ciklus. Znači ona je osjetila stid, osjetila je neku manjkavost kod sebe u tom trenutku i odlučila da se skloni od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ne bude u blizini njegovoj kako bi u tom stanju bila, da kažem, ispoštovanja prema njemu, da bi bila dalje od njega. I subhanallah, ovaj dio hadisa. Faqalet enufisti faqultu neam fada'ani faltađatu ma'ahu fil hamilati. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Jesi li kaže to dobila menstruaciju? Jesi li to hajz dobila?" Kaže ona: "Jesam." Kaže: "On me je potom pozvao, ja sam u toj haljini koju sam bila sa njim legla." Subhana. "Wa ma arsalnaka illa rahmetan lil alamin." Mi smo te poslali kao milost svjetovima. Koliko puta mi ovaj ajet razumijevamo na način: mi smo te poslali kao milost samo nama muslimanima. Mi smo te poslali samo kao milost onima koji su upućeni već. Mi smo te poslali samo kao milost našem razumijevanju vjeri. Mi smo te poslali samo kao milost meni, mojoj poroci, mojim ahbabama koje ja volim i s kojima se slažem u razumijevanju vjeri. Koliko širine u razumijevanju islama i Kur'ana nama nedostaje. Mi smo te poslali kao milost svim svjetovima. I ovo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Imate muslimana koji dođu i kažu: Allah rekao u Kur'anu, žele se bukvalno držati, kaže: "Jes elune kanil mehid." Allah, pitaju te, kaže, u mjesečnom pranju: "Kul huwa eden." Reci, to je kad neprijatnost. Allahov zakon da je to neprijatnost. Alhamdulillah. Allah odredio tako. Reci, to je neprijatnost. I musliman koji kaže: ja želim da se drži Kur'ana, on kaže: to je neprijatnost. Fa'tazilun nisa'a fil mahid. Kaže: ne prilazite svojim ženama dok su u stanju hajza. On to shvati na način: to je neprijatnost i treba da se od nje odmakne na svaki mogući način tih 5, 6, 7, 8, 10 dana. Ima takvi muslimana. A u tom periodu ženska osoba najviše zahtjeva emocija sa strane, od strane svoga muža, od strane onoga koji je volio, koji su oko nje okruženi. Jer tu je proces koji Allah dželešanuhu dao na takav način da se tu ženska osoba pokazuje svu svoju slabost, svu svoju krhkost, svu svoju, da kažemo, manjkavost u tom fizičkom smislu. I pogledajte milosti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže: jesi li dobila, kaže, hajz, kaže ona: stidljivo, jesam. I on nju ponovno pozove da legne pored njega. Sallallahu alejhi ve sellem. Milost svim svjetovima. Znači, ne samo prema hanumama, prema umetu, nego svim svjetovima. On je bio milosti prema onima koji su voljeli islam, prema onima koji su mrzili islam. Bio je milosti prema onima koji su bili prijateljski raspoloženi prema islamu, ali prema onima koji su neprijateljski bili raspoloženi prema islamu. Bio je milosti prema onima koji su bili od onih koji su željeli najviše da nanesu zla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Jer je on znao da jedino na takav način može njihova srca Allah dželešanuhu da okrene, a da ih on pridobije. To je razumijevanje islama i sunneta koje nam je danas potrebno. On je u to svoju jednostavnost. Pogledajte, znači, ova jedna krajnost. Muže mi kažu: to je neprijatnost, nemoj da im prilaziš nikako.
A on kaže, dođi, kaže, pored mene, iako se kaže u tom stanju. Zamislite koliko, kaže, koliko srce te njegove Hanume, koliko je moglo da bude prostrano, veliko, sretno u tom trenutku. Koliko se osjećala vrijedno, koliko se osjećala voljeno. I to je sunnet koji treba da u svojim životima prenosimo danas. Jedan od načina i mjerila kako insan prepoznaje svoju snagu imana i razumijevanja vjere jeste hajrukum, hajrukum lijehlihi. Najbolji od vas su koji su najbolji prema svojim porodcama. U ene hajrukum lijehlihi. A kaže, ja sam najbolji prema svojoj porodici. To kakav si ti prema svojoj hanumi, ili hanuma prema mužu, ili kakav si prema svome djetetu, ili prema svojim roditeljima, sa onima s kojima živiš 24 sata, pokazuje kakvo je tvoje razumijevanje vjere. Vrlo lako je kad sretneš nekog u prolazu 5 minuta dnevno da budeš fin, da mu se nasmiješ i da mu dadneš neki lijepu riječ. To je vrlo lako. Čak kad si kada te neko najviše naljuti, a sretneš nekoga u tom trenutku 5 minuta, odmah si u stanju da budeš fin prema njemu. A kad te neko najviše naljuti u tvojoj kući, treba 5 dana da se promijeni da kaže jes majko halal, jes ženu izvini ili sine oprosti ili tako dalje, tako dalje. Vrlo važna stvar je da pokušavamo u svojim životima da budemo od ljudi koji u svojoj kući taj sunnet gaji. Jer u našim kućama kada se razvije sunnet, razumijevanje sunneta i povećavanje ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, tek tada ćemo biti u stanju da to iznesemo istinski izvan naših domova i da istinski promijenimo nešto u svome društvu. Još jedan primjer njegove jednostavnosti, ali on je u svojoj jednostavnosti bio velik, bio je ogroman, bio je nevjerovatan, bio je nama uzor do sudnjega dana. Iz edeba prema njem ćemo u svakom primjeru mi da pronađemo ljepotu, da pronađemo nešto za nas, da pronađemo ono što je najbolje mogao da uradi u tom trenutku. Jedne prilike, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, išao putem i naiđe pored njega čovjek koji zastane sa njim i nešto ga upita. I kaže poslanik alejhi ve sellem, kaže, znaš li, kaže, ko sam ja? Kaže, ja sam, kaže, Muhammed Rasulullah. Ja sam, kaže, Muhammed Allahov poslanik. U tom trenutku, kaže, čovjek, kaže, zadrti, nije ga poznavao lično. Prvi put je došao kad je bio u taj grad, u Meku. Kad je u tom trenutku zadrti, čuo njemu mnoge priče, znao za njegove mnoge mu'džize, znao je šta radi sa svojima sahabima, kako ih odgaja, ali nije ga vidio nikada. Kaže, u tom trenutku čovjek se prepadi. Zadrti od strahopoštovanja pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I šta bi to neki danas koji vode neke stvari, koji se pitaju za nešto, žive zato da drtiš pred njim. A pogledajte našeg uzora našeg, miljenika našeg. Kaže on, kaže, čovječe, smiri se, stavi ruku na njeg, blizu njegovih, kaže, prsa i kaže, čovječe, kaže, smiri se, kaže. I ja sam, kaže, sin majke koja jela, kaže, suho meso na vrelom suncu u Meki. Subhana. U trenutku kada može da se izdigne nad nekim koje, da kažem, ispod njega, koje po svim kriterijima, mjerilima ispod njega, u tom trenutku on se spušta još više na nivo ispod njega. Sallallahu alejhi ve sellem. To je ono što treba da pokušamo da prenesemo u svoje živote iz ovoga hadisa i svakoga drugoga hadisa. Još jedan lijep detalj da vam prenesem i pokušajte to da uvedete sve kao jedan lijepi adet koji imate. Jedne prilike Alija radijallahu anhu je rekao, kad imaš neku potrebu kod Allaha, napisao sam pa ću vam pročitati da bude doslovno i vjerodostojno. Kad imaš neku potrebu kod Allaha, prvo donesi salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači prije nego što dovu proučiš, kad prvo reci Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Allahu moj, blagoslovi Muhammeda i Muhammedovu porodicu. A onda kad je tražiš šta želiš, upam to ovo pravilo koje nas je podučio naš velikan, Alija radijallahu anhu. Kada kaže želiš da nešto tražiš od gospodara, prvo salavat donesi, a nakon toga reci svoju želju. Učit nakon toga svoju dobu. Kaže, kaže, Allah je, kaže, onaj koji je od plemenitih najplemenitiji, onaj koji je od milostivih najmilostiviji. Kaže, njemu ne priliči da udovolji tvojoj prvoj dobi, a da ti kaže odbije ono drugo što tražiš. Subhanallah. Jer ti kad kažeš Allahumme salli ala Muhammed, istog trenutka Allah dželšanu donosi blagosilja tvoga miljenika, blagosilja poslanika alejhi salatu selam. Istog trenutka se odaziva tvojoj dobi. Kogod salava da kaže, kakvog god stepena imana bio, kada ti kažeš Allahumme salli ala Muhammed, Allahu moj, blagoslovi Muhammeda, to je dova, to je imperativ, to je naredba, to je traženje od gospodara. Allahu blagoslovi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allah tu odmah ti tu dovu ispuni. I kaže Imam Alija radijallahu anhu, kaže, njegovoj plemenitosti ne priliči da ti odbije prvu tvoju dovu, a da ti tvoju drugu dovu. Da ti primi tvoju prvu dovu, a da ti tvoju drugu dovu odbije. I zbog toga sada vam je jasno zašto u našem narodu postoji adet da se često prije Fatihe, prije neke dove, prije bilo čega kažem Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Zato što salava donosi bereket u dovi. To je bitna stvar. U ovom razumijevanju sunneta treba, znači, da zapamtimo svega ovoga, da srca svoje zaposlenika sallallahu alejhi ve sellem ježemo. Ako ne možeš čitati siru njegovu, možeš svaki dan salavati donositi. Dok putuješ na fakultet, dok ideš nešto da radiš, dok si sam sa svojim mislima, šta ti to sprečava da govoriš Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed?
da osjetiš bereket u svome životu. Kad vidiš možda da nećeš stići neki svoj event koji imaš, neko predavanje, događaj, bilo šta drugo, probaj u životu. Allaha zamoli. Traži od gospodara da ti put otvori. Prouči nekoliko salavata, pa se osvjedoči na licu mjesta, ali iskreno. Osvjedoči se kako Allah otvara robovima svojim koji se na njega oslanjaju. Prokušajte u svome životu da ove stvari postanu zaista dio nas. I za kraj samo želim jednu napomenu da kažem, pošto sljedeća koboda halka će da bude već treći dan Bajram, mislim tako, a koboda, inšallah, ovim danom imamo dva sadržaja koji nas muslimane ispunjavaju i dva sadržaja kojima se veoma radujem. To su naravno hadž i to su kurban. Hadž i kurban. Jedno samo kroz ajete iz Kur'ana da vam kažem nekoliko natuknica i napomena da u razgovoru sa svojim bližnjima, sa svojim očevima, majkama, koji možda te stvari ne razumiju, sa svojim dedama, nanama, sa onima s kojima ste svakodnevno u kontaktu, neke stvari samo možete, ako ništa, potrudite se da im objasnite. Nedavno sam čuo za jednog insana koji kaže, otišao je, kaže, u ured za hađu, platio hađ, obukao, kaže, ono Ahmediju, došao u svoj džemat, kaže, slušajte ljudi, ja sam sad hađe, ja sam platio. Znači, razumijevanje većine danas muslimana je da je hađ se ogleda da sabereš pare, nekako ih nađeš, da uplatiš, da kupiš Ahmedijom u Turskoj, da se vratiš ovamo i da te ljudi zovu hađu. Nažalost, tako, nažalost. Kaže, imam Ibn Abidin, jedna, kaže, od najvećih novotarija, kaže, koja se pojavila među ljudima, jeste što se, kaže, ljude, od prvih novotarija koja se pojavila, ne najveći, prvi, kaže, što su ljude, kaže, počeli nazivati hađijama. Jer, kaže, hađije, kaže, peti šart islama, namaz je drugi. A niko nikog ne naziva, o, gdje si mu salio, gdje si namašio. A svako kaže, gdje si hađija, kogod je na hađu došao. Mislim, razumijevanje ovih stvari je vrlo bitno. Znači, kod našeg naroda, nažalost, i mi smo obavezni da širimo to na pravi način. Da razumijemo da sadržaj hađa nije u tome da se uplati, da se odi, da se zoveš hađijom. Već jedna druga stvar koju ćemo sad napomenuti. I sadržaj kurbana nije u tome da ti sav tvoj islamski obred, islamska etiketa koju imaš toliko godine jeste da kolješ kurban. I nažalost, takvi su većina u našoj Bošnjaci. Znači, kurban i hađa imaju dva osnovna sadržaja. Koji su to? E takva, kaže gospodar u ajetu. El hađu ešhuru ma'lumat, hađi određenim mjesecima. Fa men ferada fi hinna al hađa, fe la rafethe, vola fusuka, vola jidale fil hađa. Kaže, ko se obaveže da će hađ dobavi, nema kar je snošaja sa ženama, nema kar je raspravljanja lošeg ponašanja, kaže, nema činjenja velikih grijeha, nema raspravlja. Apsolutno ništa što razumijeva iskakanje iz nekoga lijepog ahlaka, ponašanja, jednog mirnog, smirenog insana. Kakav inače treba da bude. Vama tef'alu min hajni ja'lemullah, šta god od dobra uradite, Allah to zna. Subhanallah, ovaj ajet kad čitamo, ako si nanijetio da odeš na hađa, nemaš možda sredstva, a srce ti čezne za tim. Vama tef'alu min hajni ja'lemullah, šta god od dobra da uradite, Allah zna za to. Ako si nanijetio da odeš na hađa, želiš, srce ti čezne, nemaš. Odvoji 5 maraka mjesečno. Allah zna za to. I Allah će u tvom iskrenom nijetu da te pomogne. Vama tef'alu min hajni ja'lemullah, šta god od dobra da uradiš, Allah zna za to. Upamti ovaj dio ovoga ajeta. Kao da nam se poručuje, želiš na hađ, znaj da Allah zna za tvoju želju i znaj da Allah zna za tvoj trud da odeš. I ovim danima razmišljajmo o tome. وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ تَقْوَى. Vi se, kaže, obskrbite. I za ovaj put, dunjalički na hađ. A dalje Allah nastavlja فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ تَقْوَى. Najbolja obskrba je bogobojaznost. Bogobojaznost. Poruka hađa jeste da se poveća naša bogobojaznost. Da se naš takvaluk svijest u Allahu poveća. I to je razumijevanje hađa koje treba da ovim danima prolazi kroz naše misli, naša srca. I da gospodara moli da nas sa takvim hađem počasti. Razumijevanje kurbana. Lejje nala Allahe lufumuha, vola dimauha. Do Allaha neće doći ni meso, ni krv vaših kurbana. Vola kin je lalhu, takva minkum. Ali će do Allaha da dođe vaša bogobojaznost, vaš takvaluk. Nemoj da misliš da ukoliko zakolješ kurban i ne podijeliš komšnje meso, da ti od kurbana nemaš ništa. Ili nemoj da misliš da ukoliko ljudi ne vide da si ti pustio krv pred svojoj kući, od kurbana nemaš ništa. Allah zna za te stvari i Allah zna tvoj nijet zašto to radiš. Zbog toga ovih dana vas pozivam da razmišljamo u barek danima, danima Zulhidžeta, ponedjeljaka, koboda, ko ove dane ne posti, da Allah nagradi postača. Ko ne posti iz opravdan razloga, da Allah Đošanu ojača da sljedeće godine koboda posti. A koboda ponedjeljak svakako posti, dana Refata, treba da se posti, nadat se gospodara, molit da nam oprosti grijehe iz prošle godine, a koboda iz buduće godine. Za kurban Bajram se pripremiti lijepo, o hađu razmišljati. Upućiva dobe da i nas gospodar počasti da odemo tamo, da se vratimo čisti od grijeha i razmišljati prije svega najviše. Da li mi istinski tražimo znanje na ovaj način kako smo rekli? Da li mi istinski gradimo vezu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem ovako kako smo rekli? I da li mi razumijevamo da je smisao svih naših ibadeta et takva? Et takva. Stvar koja se u Kur'anu na skoro svakoj drugoj stranici u prosjeku spominje.
Ne spominje se ni ovo ni ono, nego se takva spominje. Bogobojaznost, svijest o Allahu, ono što će, zbog čega će ljudi najviše u džene da budu uvođeni. Gospodara, molim da nas počasti da ove stvari razumijemo, da nas ako Bog da nam ukabuli naša druženja ovdje, da ovo bude dokaz za nas, da ne bude dokaz protiv nas na budućem svijetu, da hađe prouče dove za nas, da te dove budu u Kabulu, da svima njima ako Bog ukabuli primi njihov hađ, da nas gospodar počasti da svi mi budemo od onih koji će ako Bog da već do godine uz Allahu pomoć otići na ta mubarek mjesta i zijaretiti Meku, zijaretiti Medinu i da nas Allah počasti svojim zadovoljstvom i da nas sve ovako zajedno ako Bog da sastavi u dženetu na budućem svijetu. Amin. Ja kulu kauli haze, stagfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.